Poštovani gledaoci, počinju vesti za 24. jun 2021. godine. Moje ime je Vida Pušičić, a ovo su vesti dana. Iz Nove Varoši jedini novozaraženi u Zlatiborskom okrugu od COVID-19. Besplatna analiza zemljišta za registrovana poljoprivredna gazdinstva. Jazavci predstavljaju problem meštanima Nove Varoši. Digitalizacija pribojskog bioskopa do kraja leta. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava da će individualni razgovori kao i javljanje nezaposlenih lica obavljati se isključivo neposredno uz lično prisustvo tražioca zaposlenja. Čudo u Šarganu na sceni Kulturnog centra na Zlatiboru. Danas sunčano i veoma toplo. Do juče koronavirus u Zlatiborskom okrugu potvrđen je kod jednog lica i to u našoj opštini. Od prethodnog izveštaja do juče COVID-19 je potvrđen kod jednog lica iz Nove Varoši. Od početka epidemije do juče ukupno je potvrđeno 28.784 slučajeva infekcije koronavirusom na teritoriji Zlatiborskog okruga. Poljoprivredna savjetodavna i stručna služba Užice počela je sa besplatnom analizom zemljišta. Prijave se podnose do kraja jula, a broj je ograničen. Poljoprivredna savjetodavna stručna služba Užice i ove godine vrši besplatnu analizu zemljišta za sve one koji imaju gazdinstva u aktivnom statusu. Šta podrazumeva ova mera, objašnjava Snežana Janjić iz Poljoprivredne savjetodavne stručne službe Užice. Poljoprivredna savjetodavna stručna služba Užice obaveštava poljoprivredne proizvođače da je u toku prijavljivanja zainteresovanih poljoprivrednih proizvođača za besplatnu agrohemijsku analizu zemljišta. Analizom zemljišta mogu se dobiti važne podaci o plodnosti zemljišta, kao i preporuka za primjenu mineralnih đubriva i drugih oplemenjivača zemljišta. Na taj način se obezbeđuje popravka zemljišta, pravilno i racionalno korišćenje đubrenja. Sve to može doneti bolji prinos, kvalitetnije plodove, niže troškove proizvodnje i očuvanje životne okoline. Analiza zemljišta je najjeftiniji način da saznate nešto o svom zemljištu. Kontrola plodnosti zemljišta deo je dobre poljoprivredne prakse i ujedno najefikasnija i najpotrebnija mera. Ukoliko se ne izvrši planirano đubrenje, imaćemo negativne posljedice po profitabilnost proizvodnje, kao i po visinu prinosa. Broj uzoraka zemljišta koje su opredeljeni za besplatnu analizu zemljišta je ograničen. Uslov je da gazdinstvo bude registrovano u registru poljoprivrednih gazdinstava. Jedno poljoprivredno gazdinstvo može da uradi najviše 4 analize za parcele koje su prijavljene u registru poljoprivrednih gazdinstava. Na osnovu analize, a uz izveštaj o analizi zemljišta, stručni tim Poljoprivredne savjetodavne stručne službe izdaje preporuku đubrenja za period važenja analize. Zainteresovani za besplatnu analizu zemljišta se mogu prijaviti u prostorijama Poljoprivredne stručne službe Užice lično ili telefonom 031 513 754. Od dokumentacije je potrebno pripremiti samo izvod iz setvene strukture. Prijavljivanje će trajati do kraja jula 2021. godine. Saradnja sa Poljoprivrednom savjetodavnom stručnom službom Užice i analiza zemljišta proizvođačima daje prednost prilikom konkurisanja za podsticaje za različite subvencije u poljoprivredi, koje raspisuje Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Problem koji niko drugi nema imaju meštani Nove Varoši. Naime, u krugu fabrike Sloga nastanili su se jazavci koji ometaju svakodnevnicu ovih Novovarošana. Opštinu Nova Varoš u posljednjih nekoliko meseci posećuju nepozvati gosti. Naime, u krugu ove fabrike jazavci su se naselili i, kako nam kažu meštani, viđaju ih svako veče. Pa negde su se u martu pojavili, bar su tad primećeni. I od marta, evo koliko ima već. 3 mjeseca, toliko ima sigurno kako su primjećeni sad, verovatno posle snega. Obraćali su se neki iz komšiluka jer stvarno su opasni, najčešće uveče kreću i niko iz komšiluka u večernjim satima slabije se kreće pošto ih ima stalno. I najgore kad deca uveče se vraćaju iz grada, odu na terene, prepadaju se. Nikad se ne zna kad iznenadiš jazavca da li će da pojuri na tebe ili neće. Kaže da su bezopasni, ali ja ne verujem ni divljoj životinji. Pa kao vidjet će nešto iz lovačkog udruženja da izađu, da ih pohvataju, ali još nema nikoga da doći. Da li će doći, ko zna. Strašno, stvarno, katastrofa. U pola 10 ovdje su bila 2. Znači, tamo su otišli
I non stop šetaju tu, ovde ispod kuće mi, od djevera ovuda. Znači, to je stvarno nije bezbedno za djecu i za nas sve. A recite mi, jeste se obraćali možda opštini, nadležnima? Ja nisam lično, ali ovuda je moj komšiluk jeste. Već ima i mjesec dana o tome se priča, ali ništa. Ja sam ga vidio jutro s moje terase, onda je kod one bandere bio. Nadam se da će ova rampa uskoro biti podignuta i da će se pristupiti rešavanju problema. A da bi se to dogodilo, bitno je da se uključe opština, MUP, ali i lovačko udruženje u Novoj Varoši. Ovog leta biće potpuno završena digitalizacija pribojskog bioskopa. Kroz dva konkursa Filmski centar Srbije odobrio je nepunih 8 miliona dinara uz učešće lokalne samouprave od oko 1,5 miliona dinara. Na osnovu konkursa za finansiranje projekata u kinematografiji Ministarstva kulture i informisanja Vlade Srbije, Filmski centar Srbije odobrio je Domu kulture Pivo Kramativić iz Priboja 3 miliona 360 hiljada dinara za nabavku DC projektora uz učešće opštine od nepunih 1,5 miliona dinara. Mi smo konkurisali prošle godine za digitalizaciju kina našeg, a s obzirom na veliku zainteresovanost drugih opština nismo dobili dovoljno sredstava, dobili smo 4,5 miliona prošle godine. Konkurs je ponovljen u martu mjesecu, mi smo učestvovali i sad smo dobili 3 miliona i 360 hiljada od Filmskog centra s tim da ćemo sad objediniti i zaokružiti čitavu celinu. Znači, ukupno smo dobili 8 miliona dinara od Filmskog centra s tim da će opština primiti učešće od 1 400 hiljada dinara. Realizacija ovog projekta očekuje se tokom leta, čime će u potpunosti biti završena digitalizacija pribojskog bioskopa. Mi s ovim projektom završavamo digitalizaciju Doma kulture i sad je u pitanju sad nova nabavka. Po raspisivanju tendera od strane Doma kulture i biranju izvođača, mi se nadamo da će ovo do kraja avgusta biti u funkciji i da ćemo moći da izvršimo promociju i prezentaciju novog kina. Podsjetimo, prošlogodišnjim konkursom Filmski centar Srbije obezbedio sredstva za nabavku bioskopskog audiosistema za višekanalnu reprodukciju zvuka i projekcionog ekrana, koji će omogućiti reprodukciju video sadržaja u 3D formatu. Sa nabavkom DC projektora, a time je završenom digitalizacijom, stvaraju se uslovi za redovan i stalan bioskopski repertoar, fokusiran na plasman i promociju savremene svjetske kinematografije sa akcentom na filmsku industriju naše zemlje, sa koncipiranim filmskim programem za decu i omladinu uz edukativne programe za probirljivu filmsku publiku, pogotovo mlađih uzrasnih kategorija. Uz građevinske radove na zameni krovnog pokrivača na projektu energetske efikasnosti, odnosno zameni spoljašnje stolarije i postavljena nove termofasade, ova kulturna ustanova zasijala je u potpuno novom ruhu, a kompletnom digitalizacijom kvalitet bioskopskih uslova i usluga podignut je na mnogo veći nivo. U pripremi su i projekti svetlosnih efekata kao i adaptacija parternog prostora. Nacionalna služba za zapošljavanje obavestila je svoje korisnike, nezaposlene i poslodavce da će u skladu sa uredbom vlade o ublažavanju epidemioloških mera redovno javljanje nezaposlenih lica kao i individualni razgovori sa nezaposlenima obavljati isključivo neposredno uz lično prisustvo tražioca zaposlenja. Nacionalna služba za zapošljavanje vraća se neposrednom radu uz lični kontakt sa nezaposlenima i tražiocima posla, a i dalje će se poštovati mere nošenja maski i održavanje fizičke distance. Saopšteno je iz ove službe. Redovno javljanje nezaposlenih i individualni razgovori obavljaće se isključivo uz lično prisustvo lica koje traže zaposlenje. U skladu sa novim epidemiološkim merama preporučenim od kriznog štaba biće sprovođene i sve druge aktivnosti koje su do sada bile u smanjenom obimu ili se nisu sprovodile. Nacionalna služba za zapošljavanje će nastaviti da korisnicima omogućava da se lično putem pošte ili elektronski prijave na evidenciju tražilaca zaposlenja i podnesu zahtev za novčanu naknadu za slučaj nezaposlenosti. Elektronski ili putem pošte moći će da se podnose zahtevi za procenu radne sposobnosti, za izdavanje uverenja iz evidencije nezaposlenih, za učešće u merama aktivne politike zapošljavanja, za izdavanje dozvola za rad strancu i za izdavanje mišljenja na program rešavanja viškova zaposlenih u firmama.
Predstava Čudo u Šarganu u izvođenju amaterskog pozorišta Teatar Inato iz Užica u saradnji sa Udruženjem građana iz Čajetine premijerno je izvedena na sceni Kulturnog centra na Zlatiboru. Izuzetno zahtevan tekst Ljubomira Simovića na zadovoljstvo reditelja i publike uspešno je savladala ova amaterska grupa, a njihovu igru imaće priliku da pogledaju svi već danas. Ne znam... Šta je to s ovim narodom? Svi se deru kao čuvari u logoru. Viši li osmi džep? Vreću, pećinu, pa trpaju njega ovo, trpaju ono. Stvari, stvari, nikako da ga napuniš. Iz osmog džepa bije velika zima. Velike istine izrečene su kroz usta marginalizovanih ljudi u jezgrovitom i sveprožimajućem tekstu Ljubomira Simovića Čudo u Šarganu. Jedan ovakav tekst pisca, akademika iz našeg kraja, zagulicao je kao izazov želju glumice Andrijane Simović i naveo je da ga realizuje uz pomoć Teatra Inat. Reći ću vam, prosto je. Prvo, to je naš pisac ovdašnji. Drugo, živi još uvek i želimo da mu odamo počast dok je živ. Zaista, nekako smo se mi navikli da odajemo počast ljudima koji su već, koji nisu među živima, a ja sam to zaista želela, jer mislim da je to najveći naš dramski pisac koji se bavi pre svega filozofijom. A onda druga stvar je ta što moj profesor na akademiji, profesor glume, je bio reditelj, to je pokojni Boško Dimitrijević, i on je napravio jedno od najlepših Čuda u Šarganu baš u Užičkom pozorištu. I htela sam i na taj način da i njemu odam počast. Rad na tekstu trajao je, kako kaže rediteljka, dugo i bilo je vremena da se on dobro spremi, kao i da se umeću glume približe na najbolji način na materiji ovog teatra u saradnji sa Udruženjem građana Prkos, odnosno proaktivne kulturno otvorene scene iz Čajetine. Ja moram da se zahvalim opštini Čajetina pre svega, jer su oni omogućili da se ovo ovde održi. Mi smo pisali projekat i dobili projekat pod nazivom Zlatiborsko čudo i nadam se da smo opravdali naziv. Plastičnost likova i mogućnost da se oni prepoznaju i u stvarnom životu omogućili su glumcima uverljivost na sceni. Tekst je genijalan, mi smo uživali i radeći na predstavi i čitajući u samom procesu. Nije nam bilo teško ništa da spremimo, zato što je ova ekipa neverovatna. Sreća je to što imamo tih ljudi takvih okolini, pa je onda kao širok dijapazon izbora i palete gde možemo da izaberemo ko će biti taj. Mi kad smo tek dobili tekstove u ruke, pa kad smo videli toliku količinu teksta, svi smo mislili, nema šanse, ovo ne možemo da naučimo. Ali toliko se to lepo sve složi i kad slušamo jedni druge, sve replike su toliko logične da smo mi, samo da slušate nekoga, možete da odgovorite, ne morate da znate tekst na pamet. Prva repriza biće izvedena 24. juna u 19.30 u Kulturnom centru na Zlatiboru. U Srbiji nas očekuje sunčano i veoma toplo vreme, najviša dnevna temperatura kretaće se oko 40. podeoka. U Srbiji nas danas očekuje sunčano i veoma toplo. Posle podne u brdsko-planinskim predelima zapadne i jugozapadne Srbije i u Vojvodini uz lokalni razvoj oblačnosti kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Vetar slab promenjiv, najniža temperatura od 17 do 25, najviša od 37 do 40 stepeni. U petak također pretežno sunčano i veoma toplo. Najviša temperatura kretaće se oko 39. podeoka. Bilo je to sve što smo vam pripremili u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.